Mujanović. Pored nje Lorenz, ali ništa nije mogla da uradi. Iako nije razmišljala da će se baviti sportom, njena visina od 187 centimetara u dobio 13 godina je odredila njenu buduću profesiju. Toliko centimetara bila je visoka jedino najviša košarkašica Tuzanskog jedinstva. Upravo u tom klubu počela je košarkaška karijera Razije Mujanović. Za vrlo kratko vrijeme se osjetio taj napredak kod mene jer sam već e, na jednom prvenstvu sjećam se te 82 znači nakon neka 3 4 mjeseca bilo je neko juniorsko e, prvenstvo e, klubsko juniorsko gdje sam ja igrala i već sam davala neke rezultate i upravo tu me je primijetio e, selektor e, ove jugoslovenske reprezentacije Milan Vasojević i onda je on rekao da bi E, dobro bilo da ja dođem u kadetsku reprezentaciju Jugoslavije jer te godine u junu mjesecu su bile pripreme i bilo je Evropsko prvenstvo u Finskoj i e, ja sam kao neki potencijal talent bila sa reprezentacijom, tom kadeckom. Kada je počela da igra za jedinstvo, klub je tek ušao u prvu jugoslovensku ligu, no vrlo brzo postale su prvakinje bivše zemlje, a 1989. i evropske prvakinje. Mene jedinstvo strašno vezalo, finansijski ne, u to vrijeme mislim ono, Nije bilo nekih para, ali sam jako o, emotivno bila vezana. Onda sva ta publika koja me strašno podržavala i davala mi uvijek jedan motiv više u, u toku moje igre. Tako da sam ja nekako a, tu o, živjela za košarku. Godinu dana nakon što je sa tuzlanskim košarkašicama osvojila evropski košarkaški vrh, Razija odlazi u Italiju gdje počinje međunarodnu karijeru koja je trajala do 2008. Razmišljala sam vjerovatno da Bosna i Hercegovina mene treba da bi nešto radila vezano za košarku. Međutim, jednostavno mene su udaljili, nije nikom odgovaralo da bi ja tu bila i tako da sam ja okrenula se nekom svom drugom životu. Razija se košarkom više ne bavi. Iako je BH Košarkaški savez zaboravio na njen doprinos i rezultate koje je ostvarila, na međunarodnom planu se to nije desilo. U septembru će Razija postati i zvanično članica FIBA kuće slavnih. To je nagrada mog minulog rada. Znači, za sve ono što sam u dugogodišnjoj karijeri ostvarila, svi ti rezultati, su naravno uticali da bi ja mogla biti e, e, izabrana u kuću slavni. Najbolja košarkašica i sportašica svih vremena, Razija Mujanović nam otkriva da joj je najdraža nagrada koju je dobila 1991. kada je proglašena košarkašicom Evrope. No uprko s brojnim nagradama i trofejima, Razija žali jedino za jednim, olimpijskim zlatom, koje željela dobiti sa reprezentacijom bivše države. Mujanović.